Dan boraca u Tesliću je obilježen prema tradiciji služenje molitvenog pomena poginulim borcima Vojske Republike Srpske sa područja opštine Teslić, istakao je predsjednik opštinske boračke organizacije Aleksa Radišić, podsjetivši da je ovaj datum utemeljen 1993. godine. Svakako neizbježno je da se podsjetimo poginulih boraca i njihove žrtve, najveće žrtve koju čovjek može inače prinijeti, u ovom slučaju za odbranu otadžbine, za odbranu slobode, za odbranu identiteta, za svoje postojanje na prostoru gdje mi inače živimo. Radišić je dodao da je najvažnija uloga boračke organizacije zaštita i unapređenje prava svih boračkih kategorija. A to je ujedno dan kad mi poručujemo da borci Republike Srpske su značajan stup Republike Srpske, da su imali presudnu ulogu u njenoj odbrani, njenom očuvanju i od neprijatelja ratnog, a i od političkog neprijatelja. Ujedno ovo je prilika da poručimo svim našim vlastima da uvijek na borce mogu računati i da će oni u budućem periodu biti stub, važan stub Republike Srpske. Načelnik Teslića Milan Miličević istakao je da je ovaj dan prilika za odavanje pošte svim srpskim borcima koji su stvarali istoriju srpskog naroda od prvog srpskog ustanka pa do odbrambeno-otadžbinskog rata. Naravno da je to uvijek i prilika za preispitivanje da li smo dostojni naših predaka koji su dali svoje živote za stvaranje srpskih zemalja, posebno Republike Srpske koja treba da bude dostojna njihove žrtve. Bojim se da nismo ostvarili njihova očekivanja, ali je to u isto vrijeme motiv svim odgovornim ljudima koji žive, rade na bilo kom mjestu, a pogotovo svim odgovornim političarima koji je sve manje, da povedu računa o tome. Ovom prilikom položeni su vijenci na spomen ploče na kojima su upisana imena više od 500 boraca Vojske Republike Srpske koji su svoje živote dali za Republiku Srpsku.